20. festival mladih pevača slovačkih narodnih pesama Raspevani Srem održat će se u nedjelju 24. novembra i bit će revijalnog karaktera. U dve decenije na festivalima je ukupno nastupio 221 pevač, 168 devojaka i 53 mladića. Najuspešniji su bili Staropazovčani, Boljevčani i pevači iz Luga. Imat ćemo 15 učesnika, znači tih nagrađenih, također će i osnivač festivala Jure Kubečka da uzme učešće i da otpeva jednu pesmu. Biće i Stare Pazove, biće iz Boljevaca, Dobanovaca, Lugu, Šidu, tako da i Stare Pazove će na primjer biti 6 pevača. Svi pevači u nedjelju nastupit će uz muzičku pratnju orkestra Skuda Hero Janko Čmelik i gostujućeg narodnog orkestra iz Vojlovice. Organizatori festivala, Mesni odbor Matice Slovačke i Skut Hero Janko Čmelik smatraju da je ova manifestacija ispunila svoju misiju s obzirom da su brojni učesnici danas poznati i afirmisani pevači slovačke narodne pesme. I ove godine podršku u jubilarnom festivalu pružili su opština Stara Pazova i pokrajinski sekretarijat. 20. Raspevani Srem počinje u 19 časova u pozorišnoj sali, a cena ulaznice je 300 dinara.